A posljednji pregovori političkih lidera o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine pokazali su da prijedlozi koji ne idu rame uz rame sa istinskim evropskim vrijednostima ne mogu biti prihvaćeni kao kredibilni. Osim političkih i brojne nevladine organizacije, intelektualci pa i predstavnici političkih stranaka koje nisu bile uključene u pregovore, razmatraju i lobiraju za rješenja koja bi Bosnu i Hercegovinu učinila normalnom, prosperitetnom državom koja štiti pravo svakog građana. Šta to nude intelektualci i nevladin sektor u Bosni i Hercegovini, pogledajte u istrazi sedmice koju donosi Kenan Ćosić. Dokument deklaracija o ustavnim i drugim reformama Bosne i Hercegovine na putu u Evropsku uniju i NATO nastao je u kuhinji akademske zajednice, ali i političkih te društvenih organizacija koje okupljaju predstavnike svih naroda i građana. Potpisnici deklaracije, njih 30-ak, saglasni su da će djelovati zajednički kao društveni pokret za državu i bolju budućnost svakog pojedinca. Ispred foruma parlamentaraca BiH 1990 dokument je potpisao Miro Lazović. Navodi da su svi građani 30 desetljeća taoci etničkih politika i podjela kojima vode. Smatra da je vrijeme za hrabar iskorak ka briselskoj budućnosti. Onda mislim da se u ograničene izmjene Ustava, a pogotovo izbornog zakona, moraju ugraditi principi i stavovi koje zagovara Brisel, Evropska unija. Dakle, Bosni i Hercegovini ne treba ništa drugo unuti nego principe i standarde po kojima žive građani Evropske unije. I to je ono što se sukobljava sa još uvijek prisutnim, jakim i čvrstim etničkim politikama. Navedeno je u deklaraciji da su neprihvatljive aktivnosti koje vode dodatnim etnonacionalnim i teritorijalnim podjelama društva i države Bosne i Hercegovine. Također, jasno je naglašeno da svi eventualni dogovori koji se odnose na izmjene državnog ustava moraju se temeljiti na izvršenju pravosnažnih presuda Evropskog suda za ljudska prava, te preciziranom i definiranom listom prava naroda sa jasno definiranim mehanizmom zaštite. Način i tematika do sada vođenih pregovora jasno su ukazivali da se radi o pogrešnom pristupu, a ponuđeni prijedlozi suprotni su evropskim vrijednostima, smatraju u Vijeću Kongresa bošnjačkih intelektualaca. Smatramo da na osnovu tih principa koje su međunarodno pravna obaveza Bosne i Hercegovine, da se može okupiti snaga koja ima mogućnost da izvrši pritisak i na domaće aktere, a i na ono što se zove međunarodna zajednica koja je ovdje prisutna kroz ured visokog predstavnika, a opet kroz ured visokog predstavnika se tu vezuju i članice PIK-a, dakle ambasade koje su direktno uključene u ono što jeste Dejtonski mirovni sporazum ili naš ustavno-pravni poredak. Ideja je i da se etničke politike svedu na zastupanje vitalnog nacionalnog interesa te otklone mogućnosti blokade institucija. Također, deklaracija propisuje i osiguravanje vladavine prava uspostavljanjem nezavisnog pravosuđa. Zlatar dodaje da se u BiH zloupotrebljavaju pojmovi nacionalno i građansko. Sve države u Europi su, gotovo sve, su nacionalne države, ali imaju građanski izborni princip i kad kažemo građanski, to podrazumijeva da svaki čovjek u Bosni ima jednaka prava po zakonu. Među potpisnicima deklaracije je i Mostarski krug. Žele da sve promjene izbornog zakona i ustava počivaju na presudama Međunarodnog suda za ljudska prava. Nama se servira dakle etno-teritorijalni princip u reformama izbornog procesa i izbornih sistema, što je apsolutno neprihvatljivo jer nije u skladu, nije u trendu sa evropskim standardima. Dakle, nama se servira nešto što je apsolutno srednjovjekovnje. Traženju rješenja za funkcionalniju i demokratičniju državu priključila se i Skupština građana. Radi se o projektu koji je pomogla Evropska unija, koji je sastavljen od softverski nasumično odabranih 57 građana. Sustav odražava geografsku, etničku, rodnu i svaku drugu bitnu strukturu Bosne i Hercegovine. Smatraju da rješenja, kada sa čelnicima stranaka prepusti pregovaranje i traženje solucija, neće biti adekvatna za svakoga. Treba biti uključeno u sam Ustav i zagarantovano pravo pojedinca, njegove slobode, njene slobode i prava, ali isto tako zaštita ovih grupnih interesa. Kako postići taj balans, to je zapravo ono što mi pokušavamo ostvariti svo vrijeme. Navodi Kapidžić da ono što koristi građanima, glasačima i Srbima i Hrvatima i Bošnjacima jeste ono što državi i tim građanima može donijeti boljitak, no poručuje da je svakako bitan i nacionalni aspekt. Ono što je zajedničko razmišljanje naših sagovornika jeste da su međunarodni partneri pogriješili fokusirajući se na razgovore samo sa strankama i njihovim čelnicima.
Druga bitna poruka jeste da proces mora ići postepeno, te da se radikalne promjene shvaćanja i uređenja ne mogu desiti preko noći.